Cape Town mogao bi da postane prvi veliki grad u svetu koji će ostati bez zaliha pijaće vode. Patricia de Lille, gradonačelnica tog južnoafričkog grada, saopštila je da će raspoložive zalihe vode trajati još najviše 90 dana, odnosno do 22. aprila, ukoliko stanovnici u međuvremenu ne smanje potrošnju vode. Iz tog razloga potrošnja vode ograničena je na 87 litara po osobi na dnevnom nivou. Građanima se savetuje da tuširanje svedu na 2 minuta, da ograniče korišćenje veš mašina, da recikliraju vodu iz kupatila i da ne koriste vodu za zalivanje svojih bašti. Ova kriza posljedica je trogodišnje suše i slabih padavina, u kombinaciji sa sve većom naseljenošću i povećanjem potrošnje vode. Rezerve u branama trenutno iznose manje od 30% punog kapaciteta, a jednom kada se dostigne nivo od 13,5% kapaciteta, vlasti će morati da zabrane slavine svima osim najvažnijih ustanova, poput bolnica. Ako se to dogodi, građani će morati da se zapute u neku od 200 obližnjih opština, gde će moći da dobiju maksimalnih 25 litara vode.